Izmjena režima saobraćaja u ulici Ibarskoj u Tutinu, koja je zbog maratonske rekonstrukcije gradskog trga odnedavno pretvorena u jednosmjernu ulicu, pravi ogromne probleme mještanima ove ulice. Osim velikog zagušenja koje stvaraju automobili koji saobraćaju ovom trasom, dodatne probleme pravi i činjenica da, uprkos najavama, ova ulica još uvijek nije oprana i očišćena. Mještani jedne od najstarijih ulica u Tutinu, ulice Ibarske, već nekoliko mjeseci muče muku sa otežanim kretanjem i svakodnevnim funkcionisanjem, što zbog opterećenja saobraćaja, što zbog velike koncentracije prašine koju stvaraju automobili prilikom kretanja. Beskonačna rekonstrukcija gradskog trga, neodržavanje javne čistoće i neplanski sproveden postupak izmjene režima saobraćaja u ovoj ulici učinili su ulicu Ibarsku, najblaže rečeno, ruglom našeg grada. Opštinske vlasti ni za ove probleme, nažalost, nemaju sluha. Od kako je trg zatvoren i centar u Tutinu, naša ulica postala jedna najgore i najstarija ulica Štavička u Štavici cijeloj. To je postalo smećište, ni za život nije. Vrću se vozila i tamo, da ovdje nema života u našom Tutinu, drugo ništa. Primećujemo da je i saobraćaj zagušen. Kako funkcioniše ti? Šta kažu komšije? A ne i kako, šta da pričaju, psuju svaki dan, ali džaba ti je. Redakcija Sandžačke TV mreže ovim putem poziva sve mještane Tutinske opštine, kako na gradskom, tako i na seoskom području, da ukoliko imaju bilo kakvi problema za čije je rješavanje nadležna lokalna samuprava, da nam se obrate pozivom na brojeve telefona 020 811 103 i 064 88 91572 i naše televizijske ekipe rado će se odazvati pozivima kako bismo konačno uspjeli da urazumimo lokalne vlasti i podsjetimo ih da su oni upravo tu gdje jesu da bi služili interesima građana, a ne obrnuto.